Fudbaleri Zvijezde 09 uspješno su startovali u prvoligaškom karavanu Republike Srpske. Oni su u subotu, nakon remija u prvom kolu Šamcu, slavili u susretu sa ekipom Slobode iz Novog Grada, savladavši ih rezultatom 3:1. Bila je to utakmica u kojoj su domaći imali pritisak debitantske utakmice na svom terenu, velikog broja navijača i euforije koja ih još drži nakon velikog uspjeha i plasmana u prvu ligu. Prije početka utakmice upriličena je mala svečanost na kojoj su uručene medalje i pehar ekipi Zvijezde za titulu prošlosezonskog prvaka druge lige. Nagrade je uručio Milorad Sofranić, potpredsjednik Fudbalskog saveza Republike Srpske. U novu sezonu ekipa Zvijezde ušla je u jednom podmlađenom sastavu sa dosta novajlija, prevashodno mladih igrača, koji će u ovom klubu tražiti afirmaciju u svojoj karijeri. Angažovani su i određeni kvalitetni ljudi u upravi i stručnom štabu, koji bi trebali napraviti jedan stabilan klub koji bi u narednih nekoliko sezona napao i Premier ligu. Znajući kakve uslove imaju Zvijezdi, nije nemoguće da se to uradi veoma brzo, ako ne ove sezone, onda sigurno sljedeće. Trener Čedo Matić na meč protiv Novograđana izveo je sljedeći sastav: Miroslav Orlić, Srđan Kalajdžić, Miloš Novaković, Duško Bogičević, Đorđe Ćosić, Živko Nikolić, koga je od 46. zamijenio njegov prezimenjak Stefan, Aco Đokić, Branimir Kostić, Dejan Vučić, od 76. minute igrao je Mirko Spasojević, Dragan Došlo, koga je u 63. minutu zamijenio Miloš Dupur, i Vanja Zekić. Kada je riječ o gostima iz Novog Grada, ekipi Slobode, oni su u prvom kolu poraženi na svom terenu od Drine iz Višegrada, a nakon te utakmice trener Jelisavac je podnio ostavku, tako da je ekipu u subotnjem meču predvodio bivši igrač Ernest Šabić. U susretu protiv Zvijezde izveo je sljedeću postavu: Nikola Karanović, Mladen Zgonjanin, Mirko Tica, Darko Mitrović, Mile Popović, Saša Kovačević, Aleksandar Bojinović, Aleksandar Žujić, koga je od 73. minute zamijenio Bojan Tadić, Marko Ćulibrk, Nikola Milićević i Arnes Brkić. Glavni arbitar na meču bio je Dalibor Andjić iz Obaske, koji je podijelio 5 žutih kartona Kostiću u domaćoj ekipi, a Popoviću, Vojinoviću, Žujiću i Ćulibrku u ekipi iz Novog Grada. Gosti iz Novog Grada odigrali su odlično prvo poluvrijeme, parirali domaćoj ekipi i u većem dijelu imali i terensku inicijativu i bili bolji. Ekipa Slobode je mnogo bolje otvorila utakmicu i u ranoj fazi došla u prednost. Pogodak je postigao Nikola Milićević nakon jedne dobre akcije i udarca iskosa sa lijeve strane pod samu prečku. Nažalost, iz tehničkih razloga nismo uspjeli snimiti ovaj pogodak. Ovaj dio igre karakteristiše veliki broj grešaka na obje strane, loša pas igra i dosta prekida. Nešto bolje u takvom odnosu snaga snašli su se gosti, a u 21. minutu pokušao je Žujić. Više je to bio centar šut, ali je lopta za malo završila u golu. U posljednjih 15. minuta domaći su zaigrali nešto angažovanije i rezultat toga je i nekoliko prilika. Vanja Zekić, ovo sezonsko pojačanje iz Vlasenice, pokušao je udarcem sa oko 30 metara pored gola. 2 minuta kasnije iz daljine je šutirao Đorđe Ćosić, također pored gola. Jedinu pravu priliku i akciju napravili su najiskusniji u redovima Zvijezde, Aco Đokić i Dejan Vučić u 32. minutu, ali je Mladen Zgonjanin izbacio loptu u korner. Nakon kornera u 39. minutu lopta se odbila do kapitena gostiju Saše Kovačevića, koji je šutirao sa oko 25 metara, no nije bio precizan. U sudijskoj nadoknadi najprije jedna akcija Vučića i Dragana Došle, nakon čega je uslijedio korner, a posle ubacivanja Miloš Novaković glavom šutira pored gola. Na odmor se otišao sa prednosti gostiju od 1:0, a u poluvremenu je sigurno trener domaćih Čedo Matić imao što da kaže svojim fudbalerima. U 51. minutu Ćosić je izveo slobodnjak, lopta imala neki čudan put, prevarila golmana Karanovića, ali je pogodila mjesto gdje se spajaju stativa i prečka. Rezervista Stefan Nikolić probio je po desnoj strani u 57. minutu, a Karanović uhvatio loptu. U 76. minutu domaći su postigli pogodak, no na intervenciju pomoćnog sudije Zorana Radakovića iz Prijedora, pogodak je poništen jer je Ćosić nakon udarca Dupura i odbrane golmana bio u ofsajdu.
U 78. minutu pokušao još jednom Ćosić sa desne strane. I onda furioznih posljednjih desetak minuta. Očigledno da su gosti najviše pali u fizičkoj spremi, tako da nisu uspjeli da pariraju mnogo bolje spremnijoj ekipi Zvijezde. Izjednačujući pogodak postigao je Aco Đokić nakon što se odlučio da još jednom šutne sa distancije. Uputio je udarac sa oko 25 metara po zemlji u bliži ugao Karanovića, kome je lopta prošla kroz ruke i završila u mreži za veliku radost igrača stručnog štaba i navijača ekipe iz Etnosa Stanišića. Radost domaćih nije se ni stišala, već je bilo 2:1. Nakon jedne kontre navalnog reda Zvijezde, Miloš Dupur je odlično loptom izbacio drugog rezervistu Marka Spasojevića, ovaj ušao u kazneni prostor i pogodio pored nemoćnog Karanovića. Minut kasnije još jednom je Dupur pokušao da ugrozi gol gostiju, ali nije uspio. U 90. minutu Dupur, svakako najbolji igrač ovog susreta, igra s preokreta, bio je asistent Zekiću koji je izašao sam pred golmana gostiju, no nije bio precizan. I onda u posljednjem minutu sudijske nadoknade domaći postižu i treći gol. Ponovo je Dupur asistent, a Zekić ovoga puta ne propušta priliku. Kada se sve sabere i oduzme, zaslužena pobjeda domaćih koji su više željeli ovaj trijumf, sa čime su se složili treneri oba tima. Čestito bi domaćinu na pobjedi. Mislim da mi ipak nismo zaslužili da izgubimo ovu utakmicu. Držali smo se dobro do neke 80. minute. Vodili 1-0. Prvo poluvrijeme možda smo mogli postići još koji gol, međutim, uslijedio je neki evidentan pad u drugom poluvremenu, ne znam koji je razlog. Ne mogu pravdati neko teško vrijeme, jer teško vrijeme je bilo i domaćoj ekipi. Međutim, čini mi se da su u drugom poluvremenu više željeli tu pobjedu i kažem još jednom čestitam im na tome. Bilo je zaista mnogo teško, mnogo teško. Da li zbog ove male svečanosti koja je bila na početku, pre početka utakmice, da li iz razloga što je ovo prva utakmica nama na domaćem terenu u prvoj ligi, mislim da smo se možda malo prepali, ajde, ne mogu da kažem prepali, malo smo više respektovali protivnika i protivnik je znao da kazni tu našu grešku i otišli smo na poluvreme sa negativnim rezultatom, malo smo se presabrali u slačionici, dogovorili se da izvršimo pritisak, da mnogo rizikujemo, da probamo da izjednačimo i mislim da bi bili čak i zadovoljni nerešenim rezultatom. Međutim, protivnik je posle našeg prvog gola pao, dozvolio nam da damo i drugi, u nadoknadi vremena i treći, mislim da je pobjeda kad se sve saberi zaslužena. U narednom kolu ekipa Zvijezde ima još jedno teško gostovanje, putuje u Gradišku na megdan nekadašnjem premijer ligašu ekipi Kozare. Fudbaleri Zvijezde 09 odigrali su neriješeno 1:1 u susretu četvrtog kola prve lige Republike Srpske protiv Sutjeske iz Foče. U ovom meču domaći zaista nisu imali sportske sreće jer su nakon prednosti koji su stekli u 75. minutu dva boda izgubili u posljednjim sekundama meča na isteku četvrtog minuta sudijske nadoknade, primili su gol iz solo akcije Gedeona Guzine, napadača gostiju. Zvijezda je ovaj susret ušla nakon visokog i ubjedljivog poraza u proteklom kolu od Kozare sa željom da ostvari pobjedu koja bi ih zadržala u gornjem dijelu tabele. Do ovog kola Zvijezda je imala po jedan poraz, remi i pobjedu, dok je Sutjeska sa samo 3 boda nakon pobjede u prošlom kolu nad Drinom iz Višegrada. Trener domaćih Čedo Matić nije mnogo mijenjao u odnosu na protekla 3 kola, tako da je na teren izveo sljedećih 11. Milan Jokić, Đorđe Ćosić, Stefan Nikolić koga je u 46. minutu zamijenio Daniel Dražić, Duško Bogičević, Aco Đokić, Dragan Došlo, od 55. minute u igru ušao Miloš Dupur, Vanja Zekić, Dejan Vučić, od 65. minute igrao je Mirko Spasojević, Srđan Kalajđić, Branimir Kostić i Miloš Novaković. Ekipa Sutjeske, koja je spoj mladosti i iskustva, pokazala je dva različita izdanja. U prvom dijelu bili su ravnopravan protivnik, stvorili nekoliko dobrih prilika, a u drugom su se opredijelili za odbranu sopstvenog gola, sem pogotka u posljednjem minutu nisu niti jednom ugrozili gol Milana Jovića. Ekipa Foče u ovom meču igrala je u sljedećem sastavu. Nikola Petrović, Nemanja Drakul, Filip Filipović, Dejan Rašević, od 60. minute igrao je Radomir Drakul, Milan Đoković, od 55. minute Vladan Danilović, Nikola Mojević, Lazar Zečević, od 63. minute Aleksandar Ivanović,
Dejan Drakul, Nikola Danilović, Ognjen Pljevaljčić i Gedeon Guzina. Na samom otvaranju domaći prave prvu priliku. Slobodnjak sa lijeve strane izvodi Vučić, odbrana je izbacila loptu u polje. 5 minuta kasnije, 3 uzastopna kornera za domaće sa desne strane, no niti jednom nije ozbiljniji ugrožen gol Nikole Petrovića, golmana gostiju. Najozbiljniju priliku domaći su imali u 16. minutu kada je Dragan došlo pojačanje Zvijezde iz Radnika u ljetnjom prelaznom roku. Dobro prošao, napravio sebi poziciju i šutirao sa ivice kaznenog prostora, no njegov udara završio je preko prečke. Najopasniji igrač gostiju, Gedeon Guzina, pokušao je sa lijeve strane, a golman domaći uhvatio loptu. Bilo je to u 27. minutu, a 3 minuta kasnije nakon kornera Mojovića sa lijeve strane, još jednom je Guzina pokušao, ovoga puta glavom. U 32. minutu još jedan prekid za domaće, kornjer izveo Đokić, odbrana izbacila loptu, a nakon ponovnog ubacivanja Novaković je pokušao glavom. Još jedna dobra intervencija odbrane gostiju. Do kraja prvog dijela domaći su još jednom pokušali preko Ace Đokića koji je šutirao sa oko 25 metara, a golman gostiju krajnjim naporom zaustavio njegov udarac. Bilo je to sve u prvom dijelu, a u nastavku još veći pritisak domaćih. Jedan brz kontranapad koji je započeo golman Jović, jakim izbacivanjem lopte rukom za kapitena Vučića. Ovaj sve odlično uradio, napravio sebi prostor za udarac, no golman gostiju još jednom zaustavlja udarac kapitena domaćih. Tri minuta kasnije još jednom je Dejan Vučić sam sebi stvorio priliku na desnoj strani, a golman odlično odbranio. Ponovo su rezervisti Zvijezde pokrenuli svoju ekipu u drugom dijelu. Prevashodno je to uradio Daniel Dražić, koji je bio odličan na sredini terena, proigravao svoje napadače, a u 59. minuti izbacio je Vučića, ovaj šutirao pored gola. U 65. minutu Đorđe Ćosić je pokušao glavom pored gola. I onda gol za Zvijezdu. Bio je to dug napad kompletnog navalog reda. Domaćih najprije iz kaznenog prostora loptu prema golu gostiju šutirao Vanja Zekić. Golman Petrović je odbio, a još jedan rezervista Miloš Dupur odlično na drugoj stativi pronašao Branimira Kostića, kome nije bilo teško da sa 2 metra smjesti loptu u mrežu. Velika radost za igrače, stručni štab i malobrojne ljubitelje fudbala, njih oko stotinjak, nakon ovog pogotka domaćih fudbalera. U posljednjih 15 minuta vidjeli smo jednu ravnopravnu igru gdje su domaći imali duži loptu u svom posjedu, kontrolisali igru i malo je falilo da mirno privedu ovaj susret kraju. U 4. minutu sudijske nadoknade najprije došlo do jednog kontakta pred kaznenim prostorom gostiju, a Zekić je ostao da leži na travi. Glavni sudija meča je procijenio da je Zekić pokušao iscenirati ovaj prekršaj i, iako je Zekić ležao na terenu, pustio da se igra nastavi. Gedeon Guzina je prihvatio loptu na sredini terena, pretrčao skoro kompletnu odbranu Zvijezde, koji su ga samo posmatrali, ušao u kazneni prostor, obišao i golmana Jovića i pored dvojice fudbalera kroz noge na gol liniji prosto ugurao loptu u mrežu. Bio je to pravi šok za domaće koji su popadali po terenu i velika radost za goste koji su ispunili svoj osnovni cilj dolaskom u ovaj meč, a to je da ostanu neporaženi. Odmah, nakon što se krenulo sa centra, osvirao nije kraj i po bod su osvojile obje ekipe. Mislim da je utakmica kako je tekla svojim tokom, mislim da je podjela bodova sasvim zasluženo otišla na jednu na drugu stranu. Utakmica je bila teška za igru po prvenskim uslovima, a sama je od sebe, s obzirom da se srele sigurno dvije kvalitetne ekipe u ligi, mislim da je utakmica, pogotovo drugo poluvrijeme, bilo puno dinamičnije, sa puno trke, još jednom ponavljam, na ovim teškim vremenskim uslovima. Mislim da su ekipe jedna i druga dale svoj maksimum, tako da je podjela bodova po meni bila realna. Čestitao bi domaćinu na fair korektnoj igri i poželio bi joj puno sreće u nastavku
nastavku sezone? Pa nažalost nismo uspjeli da se dobro namjestimo u toj nadoknadi vremena. Protivnik iskoristio tu, ajde da kažem, nije to ni šansa, individualnu akciju jednog njihovog igrača koji je uradio sve onako kako bi trebao neko da uradi, završio vrlo, vrlo efektno i doneo svojoj ekipi bod. Mi treba da igramo glavu gore, uspjeli smo da se vratimo posle Kozare. Mislim da smo igrali dosta dobro, da smo bili dominantni u tokom cele utakmice, da nismo imali toliko mnogo izrazitih šansi, međutim, mislim da smo bili bliži tri boda. Međutim, šta radimo? Kaže se, fudbal je to. Čestitam protivniku na tom bodu, mi se okrećemo dalje, idemo ka novom protivniku i nadam se da ćemo biti uspešniji. Kada se sve sabere, mnogo veći žal za cijelim plijenom imaju domaći fudbaleri koji su bili bolji, više željeli pobjedu, stvorili konkretnije prilike, ali je faktor sreće ovoga puta bio na strani gostiju koji su u ovom meču izvukli bod. U narednom kolu Zvijezda putuje u Višegrad na megdan ekipi Drini. Fudbaleri Zvijezde 09 i Tekstilca u derbi susretu devetog kola šampionata Republike Srpske odigrali su pravi prvenstveni meč sa dosta zanimljivih detalja. 5 golova, od toga 2 iz penala, 1 crveni karton i puno reakcija na odluke glavnog sudije Milana Stanojevukovića iz Banja Luke od strane gostujućih fudbalera. Za ovaj poraz najveći krivci su oni sami. Imali su nakon samo pola sata igre 2 gola prednosti, dobru igru koju domaći nisu uspjeli stvoriti niti jednu izgrađenu akciju. Dvostruki strijelac Tekstilca Aleksandar Glišić bez ikakve potrebe udario je sa leđa igrača Zvijezde Boljanovića ispred samog sudije koji mu je opravdano pokazao put u slačionicu. Od ovog trenutka došlo je do preokreta u odnosu snaga na terenu i domaći su prije svega zbog mnogo veće želje i htjenja postigli 3 gola i zasluženo slavili. Nije dobro počelo za domaće. U 6. minutu Miloš Dupur je vratio jednu loptu golmanu Milanu Joviću. Ovaj je nije najbolje prihvatio. Sve to ispratio Radoslav Prljeta. Pokušao da postigne pogodak, međutim faulirao ga je golman domaćih i sudija Stanivuković opravdano je pokazao na penal. Ljuti su u taboru gostiju jer su smatrali da je golman u ovom slučaju morao dobiti crveni karton, a ne samo žuti. Siguran realizator sa penala bio je Glišić za veliku radost igrača i stručnog štaba Tekstilca. U 13. minutu još jedna idealna prilika za goste. Ognjen Škorić je sve sam napravio, ušao u kazneni prostor, šutirao, a Jović intervenisao. Na kraju je loptu iz kaznenog prostora izbacio Đorđe Ćosić, a u ovoj akciji povrijedio se golman domaćih, no nakon ukazane pomoći nastavio je sa igrom. Priliku da izjednače domaći su imali u 22. minutu, ali udarac Dejana Vučića Prisnić izbacio u korner. A nakon udarca iz ugla, Novaković na drugoj stativi loše šutira. Svoj drugi pogodak na ovoj utakmici Glišić je postigao u 30. minutu. Bila je to ponovo akcija nakon greške odbrane Zvijezde, koja je omogućila napadaču gostiju da prihvati loptu i sa 18 metara prelijepim udarcem još jednom zatreše mrežu Jovića. Malo je ko očekivao u tom trenutku da domaći mogu do preokreta, ali je potez dvostrukog strelca kada je udario bez lopte Boljanovića presudio konačan ishod meča. Dominirali su domaći u nastavku susreta, a do smanjenja rezultata došlo se u 44. minutu. Nakon jednog duela Miloša Dupura i Zlatka Duspare u kaznenom prostoru, pomoćni sudija Željko Dragojević signalizirao je da je odbrani igrač gostiju rukom iznio loptu iz kaznenog prostora, a Stanivuković je to uvažio i pokazao na penal. I za ovu situaciju gosti su imali dosta primjedbi. Siguran realizator sa penala bio je kapiten Dejan Vučić. Sa minimalnom prednosti gostiju otišao se na odmor. U nastavku još veća dominacija domaćih. Izjednačenje je stiglo u 52. minutu kada je Miloš Dupur odlično izveo slobodan udarac sa lijeve strane. Lopta je prošla kroz kompletan 16-terac i završila u mreži iznenađenog Dejana Plisnića. Pokušali su gosti do novog vojstva, ali je nakon slobodnog udarca Škorića odbrana ipak uspjela izbaciti loptu. I onda pogodak Vučića za potpuni preokret. Bila je to jedna duga lopta, Rastović je pokušao odigrati glavom, nije to najbolje uradio, Plisnić je istrčao, a iskusni Dejan Vučić sa 20 metara lobuje golmana i šalje loptu u nebranjeni dio mreže. Do kraja meča vidjeli smo jednu rastrzanu igru sa dosta prekida na obje strane. Domaći su pokušavali potrošiti što više vremena, sačuvati rezultat, dok su gosti bez jednog igrača bili nemoćni da naprave potpuni preokret. Domaći trener je i više nego zadovoljan konačnim ishodom i zalaganjem svojih igrača. Osvojili smo 3 boda jednom velikom željom i velikim htenjem. Više je to bila borbena utakmica nego lepa protiv jednog od najboljih protivnika u našoj ligi koji je jako rano došao do velikog kapitalnog vodstva.
gde smo mi, ja više ne znam na koji način, uspeli sve to da okrenemo i da lepim golovima osvojimo tri boda koje nam mnogo znače za dalje, jer mi se i dalje borimo za za play-off, odnosno tu smo na ivici play-offa i play-outa, tako da nam je svaki bod preko potreban. Gostujući trener Bojan Magazin bio je potpuno razočaran dijeljenjem pravde na ovom meču. Ja mislim da je fudbal u Republici Srpskoj danas umro. Posle ovoga ne znam koliko uopšte ima smrhe raditi uopšte ovde. Igrači, vidim komentare njihove u slačionci da uopšte razmišljaju da li više da se bave fudbalom. Jer ovako, ova sramota što se danas dogodila ovde, ja mislim da nije zabilježena u istoriji fudbala Republike Srpske. O čemu se radi konkretno? Konkretno crveni penal, karton koji je bio isključi igrača koji je dotada 2-0 dao bez ikakvog povoda. Znači, to je, mislim, to je sve televizijske kamere će pokazati. Kod 2-0 za nas rezultate se igrača manje, čist penal nad Milakovićem ne svira. I onda najsramniji trenutak tu pred našim klupom, Duspara čistu loptu oduzima, znači ni blizu ruke, pomoćni sudija maše da je lopta igrala, da je Duspara igrao rukom loptu i pokazuje, u stvari njihov igrač je čak priznao da je on igrao rukom, ali taj penal, mislim, da ne znam, ovo je stvarno danas je jedna velika sramota. Zvijezda u narednom kolu ima još jedan težak meč, putuje na noge ekipi Krupe, dok Tekstilac na svom terenu dočekuje Leotar. Komšijski derbi opravdao je očekivanja, a gledaoci u Etnoselu Stanišić mogli su da uživaju u jednoj borbenoj utakmici sa dosta prilika, posebno u drugom poluvremenu, 4 postignuta gola, neizvješnjošću, greškama u igri koje su na kraju rezultirale po 2 postignuta pogotka na obje strane. Ovim remijem ekipa Zvijezda je ostala u gornjem dijelu tabele, dok je Mladost nastavila sa serijom neporaženosti i zadržala lidersko mjesto na tabeli. Ekipa Zvijezde u ovom susretu izvela je najjači sastav sa kojim raspolaže, a na teren su izašli sljedećih 11. Miroslav Orlić, Đorđe Ćosić, Stefan Nikolić, Duško Bogićević, Daniel Dražić, koga je od 75. minute zamijenio Aleksandar Furtula, Aco Đokić, Vanja Zekić, Mirko Spasojević, od 82. minute igrao je Miloš Dupur, Dejan Vučić, Miloš Novaković, koga je u 77. minutu zamijenio Dragiša Topić. Trener Slavoljub Bubanja izveo je nešto izmijenjen sastav u odnosu na standardni. U ekipi nije bilo Miroslava Jevtića, Marka Đurovića i Baće Nikolića, standardnih u prethodnim kolima, a nakon lošeg izdanja u prvom poluvremenu Bubanja je morao dvojicu napadača uvesti u nastavku. Susret u Etnoselu počeli su sljedeći: Čedomir Radić, Dalibor Krezović, koga je na poluvremenu zamijenio igrač sa brojem 8, Baćo Nikolić, Dušan Zelić, koji je također u poluvremenu ostao u slačionicu, umjesto njega ušao Marko Đurović, Delimir Bajić, Kenan Ragipović, Dragiša Komarčević, Dalibor Mičić, Mikica Blagojević, koga je od 64. minute zamijenio Stefan Janjić, Davor Arnautović, Ivan Delić i Nikola Mazić. Prvo poluvrijeme ne može dobiti prolaznu ocjenu jer je bilo dosta grešaka na obje strane, dosta rastrzana igra koja nije rezultirala nekim izglednim prilikama. Prvu polupriliku imala ekipa Mladosti nakon akcije Dragiše Komarčevića, no odbrana je izbacila loptu. U 2 minuta Ivan Delić je 2 puta izveo slobodan udarac. Prvi put je loše šutirao, a nakon drugog slobodnjaka pokušao je Komarčević glavom, no golman ekipe Zvijezde je lako uhvatio tu loptu. Bila je ekipa Mladosti u ovom periodu nešto bolji rival, ali je nedostajala završnica. U 28. minutu Komarčević je izveo korner, a nakon šuta Krezovića lopta se odbila od odbrambenih igrača domaće ekipe. 2 minuta kasnije Delić je asistirao za Dalibora Mičića, a udarac napadača gostiju odbranio je Orlić. Prvu ozbiljniju priliku za domaći sastav vidjeli smo tek u 34. minutu, kada je po lijevoj strani pobjegao mladi Vanja Zekić, a njegov udarac završio preko gola. Najbolju priliku Mladost imala u 38. minutu, kada je nakon kornera Delimir Bajić šutirao glavom. Golman izbacio loptu sa gol linije, nakon toga pokušali su još i Dalibor Krezović, a nakon toga i Mikica Blagović, no mreža domaćih ostala je netaknuta. Još jednom je Bajić pokušao glavom preko gola, a minut kasnije i Davor Arnautović je oprobao svoj udarac sa preko 30 metara. Bez golova je bilo u prvom poluvremenu, a u nastavku smo vidjeli mnogo bolju, zanimljiviju i efikasniju igru. Na samom početku, u 52. minutu, gosti su napravili prvu priliku. Po desnoj strani probio je Dalibor Mičić, pronašao Komarčevića u kaznenom prostoru, ovaj za Nikolića koji loše šutira.
Ovo je samo bila uvertira za Vojstvo mladosti. Nikolić je prošao po desnoj strani, pronašao Dragišu Komarčevića u kaznenom prostoru, ovaj se dobro zagradio, proigrao Delića, kome nije bilo teško da sa 10 metara pogodi za Vojstvo gostiju. Radost fudbalera mladosti nije dugo trajala. Aco Đokić, najbolji igrač Zvijezde, još jednom je pokazao da mu je udarac sa distance jedno od najjačih oružja. Prelijep šut sa oko 30 metara završio je u rašljama nemoćnog golmana Radića. Bio je to gol za špice i jedan od najljepših u posljednje vrijeme na našim terenima. 6 minuta kasnije Zvijezda potpuno preokreće rezultat. Slobodan udarac izveo je Đokić, lopta je pala na ivicu kaznenog prostora, odbrana mladosti je zaspala, Mirko Spasojević je prihvatio glavom, golman Radić bespotrebno istrčao, a Spasojević ga lobovao za Vojstvo Zvijezde od 2:1. U 75. minutu ponovo jedna dobra akcija navalog reda gostiju. Najprije pokušao Delić, zatim Komarčević, a potom i Nikolić, no golman je 2 puta odbranio, a na kraju je loptu izbacio Đorđe Ćosić. Ono što nisu uradili u prethodnom napadu, igrači mladosti su realizovali minut kasnije. Ponovo je Dragiša Komarčević bio začetnik akcije, proigrao za Delića, ovaj šutirao, Orlić odbranio, lopta se odbila na noge Nikoliću koji je izjednačio rezultat. Do kraja susreta vidjeli smo otvorenu igru sa obje strane sa nekoliko prilika. Najprije udarac glavom Bajića sa gol linije izbacio Nemanja Boljanović, a u 86. minutu pokušao je Delić sa 25 metara. Golman je odbranio. U sudijskoj nadoknadi vremena po jedna prilika da oba sastava dođu do pobjede. Najprije rezervista domaćih Miloš Dupur izvršao samom pred Radića, no golman gostiju je odlično branio, a nakon toga Komarčević asistira za Arnautovića, čiji udarac brani odlični golman domaći ekipe Orlić. Na kraju ostalo je neriješeno, a ovo je možda i najrealniji ishod meča, mada možda za ova 2 boda više mogu da žale gostujući fudbaleri. Mi smo otvorili na vrijeme utakmicu baš ono kako treba, imali kontrolu, imali sve, pitanje samo bilo s koliko razlike možemo da dobijemo utakmicu, međutim poslije toga spašavali da uzmemo samo bod, ne razumijem, onako ne, niti su maltene, nisu šutnuli u okvir gola, dali su nam 2 gola i daš 2 gola i moraš da spašavaš bod, onda sigurno nije dobro. Sigurno da neke stvari moramo što prije da popravimo, jer ekipa kao što smo mi, pošto smo na čelu tabele, ovo ne može da se oprašta i sigurno neće malo bolje ekipe nama opraštati. Dolaze nam sad situacija da igramo malte ne gotovo sve u goste do kraja ove polusezone, da igramo derbi sa Krupom kući, sad gostujemo u Trebinje, tako da sigurno što prije moramo neke stvari popraviti i dobro analizirati ovu današnju utakmicu da nam se ne bi to dešavalo do kraja ovoga dijela. Pa kakav je razvoj situacije bio, onda je i veliki bod, jer smo znali da igramo protiv ekipe koja je vjerojatno najjača u našoj ligi, koja sa kojom mi ne možemo da se merimo da smo igrali po celom terenu. Dakle, mi smo svesno prepustili posjed lopte protivniku, vrebali kontre. Mislim da smo kad smo došli do te igre, da smo došli do rezultata i da je bilo malo više koncentracije, da smo bili malo sigurniji na lopti, da nismo toliko, neću kažem paničili, ali nismo baš kontrolisali loptu kako treba na našoj polovini i prosto smo dozvolili protivniku da brzo izjednači i onda smo se stvarno borili da makar i taj bod sačuvamo, mada smo imali čistu šansu 1-1 sa golmanom koju nismo iskoristili. Dakle, sve ono što sam rekao napred je suština te utakmice. Prepustili protivniku da igra, vrebali kontru, dočekali te kontre, međutim nismo uzeli sva 3 boda, ali sa bodom smo zadovoljni. U narednom kolu Zvijezda je ponovo domaćin. U Etno selo dolazi ekipa Borca i Šamca, dok će mladost ponovo na gostovanje, ovoga puta u Trebinje, na noge Leotar. Fudbaleri Zvijezde iz Etno sela Stanišići napravili su još jedan dobar rezultat, pošto su u subotu na svom terenu pobijedili Borac i Šamca ubjedljivo sa 3:0. Za razliku od prethodnih mečeva i susret se odigrao na vještačkoj podlozi, jer je zemljani teren u fazi rekonstrukcije za pripreme reprezentacije Srbije koja bi uskoro trebala da bude gost na ovom kompleksu. Na ovoj podlozi bolje su se snašli domaći fudbaleri i sasvim zasluženo osvojili nova 3 boda. Imali su i gosti svoje prilike, nisu ih iskoristili, zašto su na kraju bili kažnjeni. U prvih 20 minuta vidjeli smo igru koja je prije svega se bazirala na privikavanju na novu podlogu, a iz tog perioda bilježimo 2 udarca iz daljine, Ace Đokića. Najprije u 5. minutu šutirao preko gola, nakon akcije slobodnog udarca, a u 16. minutu bio isti efekat nakon udarca sa 25 metara.
U 25. minutu bilježimo situaciju za koju su gosti imali dosta prigovora na račun glavnog sudije. Po lijevoj strani prošao je Zoran Stanković, u duelu je bio sa igračem domaćih. Stanković je pao, sudija Ljubiša Kovalja procijenio da nije bilo elemenata za kazneni udarac. Nakon toga slijedi kontranapad domaćih, najprije pokušao Miloš Dupor sa lijeve strane. Lopta je pogodila stativu, nakon odbitka došla je do Ace Đokića koji je šutirao. Smajić, golman ekipe borca, brani, a u istom napadu i slobodnog udarca Đokić puca preko gola. U 28. minutu domaći postižu pogodak. Na 10 metara u polju koje pripada ekipi gostiju, Vučić je vješto izbjegao ofsaj zamku, dobro dobio upotrebljivu loptu od Spasojevića i rutinski kroz noge pogodio zavojstvo domaćih. I kod ovog pogotka gosti su imali primjedbe da je Vučić bio u ofsajdu. 3 minuta kasnije ponovo je Vučić u prilici i sve sam napravio, no loše šutirao. Mogli su gosti do poravnanja u 38. minutu kada je golman Zvijezde Jović bespotrebno istrčao i umalo da primi gol. U samom finišu prvog dijela domaći prave 3 dobre akcije. Najprije Đokić uposlio Spasojevića, ovaj dobro šutirao, golman odbranio, zatim Vučić okliva, odbrana reaguje, a u 45. minutu dupli pas Vučić Dupor, a mladi napadač domaćih Miloš Dupor jako i precizno sa oko 15 metara pogađa zavojstvo 2:0. Samo što je počelo drugo poluvrijeme, igrači Zvijezde postižu i treći pogodak i time rješavaju sve dileme oko pobjednika ovog susreta. Sve u ovoj akciji napravio Dejan Vučić, kapiten i najbolji pojedinac meča, prošao po lijevoj strani, centrirao na drugu stativu gdje je bio Spasović koji se samo poklonio i pogodio za konačan rezultat. Do kraja meča pokušao je Vučić u 62. minutu udarce sa 15 metara, a tek u finišu gosti su pokušali nekoliko puta, prije svega preko rezerviste Nikole Šarkanovića. Najprije u 79. minutu, do njegov ubačaj izbacila je odbrana Zvijezde, a u 84. minutu udarac mu je odbranio golman Milan Jović. Na kraju ostalo je ubjedljivih 3:0, što je ekipu Zvijezde ostavilo u najizbiljnijoj trci za play-off, što je bio i osnovni cilj u ovoj sezoni. Trener gostiju Predrag Marić krivca za poraz našao je u sudiji Kuvalji i nije štedio riječi kritike na arbitražu djelioca Pravde i Srca. Pa ja prije svega čestitam ekipi Zvijezde na jednoj korektnoj igri. Sve drugo što je vezano za ovu utakmicu, muka mi je, vjerujte, više i pričati o svemu tom. Nekad me bude sramota što učestvujem u ovako jednom cirkusu, bude me sramota samog sebe što se bavim ovim fudbalom tolike godine. Jer ovo što pojedinci rade je stravičan zločin. Mi smo danas u sastavu imali 5-6 vrlo mladih igrača ispod 18 godina. Ja uopšte ne znam da li će ta djeca imati kakvu želju i volju da se bave fudbalom posle svega ovog što se nama dešava. Za razliku od njega, Čedo Matić, trener Zvijezde, imao je samo riječi hvale na račun svojih igrača koji su ispoštovali dogovoreno u slačionici. Pa nama je važno da budemo ozbiljan konkurent za play-off. Dakle, ne predajemo se do posljednjeg kola, trudit ćemo se sve snage da taj zacrtani cilj ostvarimo. A današnja utakmica je bila prava prvenstvena utakmica da je naš protivnik ušao vrlo spremno u utakmicu. Znali smo da oni vrlo lepo kontrolišu loptu na svojoj polovini, da pokušavaju sve kroz pas da dođu do našeg gola, da nas ugroze. Međutim, činjenica je da oni nisu dali gola, mi smo golove dali. Naravno da smo posle toga imali još mogućnosti da realizujemo neku kontru i uopšte one šanse kad smo išli u brojčanoj prednosti u odnosu na gostujuću ekipu, nismo iskoristili, ali 3:0 je vrlo, vrlo visok rezultat za nas. U narednom kolu ekipa Zvijezde nakon 2 domaća meča putuje ekipi Slobode u Novi Grad. Fudbaleri Kozare i Zvijezde odigrali su neriješeno 1:1 u susretu koji nije mogao zadovoljiti malobrojne ljubitelje fudbala na stadionu Etno Selo. Karakteristika oba gola da su postignuti nakon velikih grešaka odrobenih fudbalera, a domaći su u posljednjem minutu sudijske nadoknade postigli autogol i izgubili 2 veoma vrijedna boda u borbi za play-off. U ovaj meč obje ekipe su ušle sa po 20 bodova i eventualna pobjeda bilo koje ekipe pomjerila bi ih još koje mjesto na tabeli. Na kraju završeno je neriješeno, možda i najpravedniji ishod meča u kome su domaći bili bolji u prvom, a gosti u drugom poluvremenu. Na samom otvaranju domaći su nakon kornera bili u prilici, no odbrana Kozare izbacila loptu.
Gosti su prvi put zaprijetili u 12. minutu, ali udarac Ozrena Perića otišao preko gola. U 18. minutu Dejan Vučić proigrava za Đorđa Ćosića, koji u pokušaju decentrira zamalo pogađa gol gostiju. Domaći su u prednost došli u 25. minutu. Nakon jedne akcije i pokušaje domaćih, lopta je došla u posjed odbrane gostiju, koji su je vratili golman Nemanji Trkulji. Ovaj se poigravao, Miloš Dupur je izvršio pritisak, golman gostiju je pogriješio, bio je to i Branimir Kostić, koji je odigrao za Dupura, a ovome nije bilo teško da pogodi mrežu sa samo 4-5 metara. Bili su domaći u ovom periodu igre bolji sastav, imali loptu duže u svom posjedu, ali nisu uspjeli da ostvare neke izgledne prilike. Istakao se mladi Stefan Nikolić, koji je bio jedan od glavnih inicijatora svih napada Zvijezde. U 30. minutu pokušao je Vučić udarcem sa oko 25 metara. Još jedan udarac sa distance uputio je Aco Đokić preko gola. Nakon prvog poluvremena, koje je proteklo u blagoj dominaciji domaćih igrača, u nastavku su gosti iz Gradiške lagano uspostavljali terensku inicijativu i češće bili u prilici da ugroze gol Milana Jovića, golmana domaćih. Nakon kornera u 60. minutu Jović se snašao i uhvatio loptu. Potom slijedi kontra Zvijezde, a udarac se Đokića golman Trkulja branio. U 67. minutu slobodan udarac za domaći golman uz nešto problema zaustavlja udarac napadača Zvijezde. Pokušali su i gosti iz prekida, ali je Jović uspješan na golu. U 79. minutu gosti traže kazneni udarac nakon duela Majdanca i golmana Jovića. Dalibor Andžić, sudija iz Prijedora, je procijenio da nije bilo elemenata za penal. U 80. minutu još jednom su pokušali domaći, ali se ponovo istakao golman Kozare. Gosti su u finišu bili sve opasniji, a nakon kornera sa lijeve strane, lopta je zamalo završila pored gola. U sudijskoj nadoknadi vremena gosti izjednačuju. Naime, bio je to autogol Nemanje Boljanovića, koji je u želji da interveniše jednu dubinsku loptu, skrenuo je u sobstvenu mrežu i donio veliku radost gostima i veliko razočarenje svojoj ekipi. Odmah nakon što su domaći krenuli sa centra, sudija Andžić je osvirao kraj ovog meča. Pa mislim da je rezultat na kraju, kad se sve sabere, i realan. U prvom poluvremenu, kada smo imali 200% šanse u prvih 30 minuta, onda dolazi do jedne individualne greške i sretno dolazi protivnik do vojstva. Drugo poluvrijeme smo napravili pritisak i čitavo vrijeme smo vršili pritisak na protivnika da dođemo do iznenađenja. Imali smo i stativu prečko, odnosno minut prije nego što smo postići taj pogodak i na kraju se posjećilo da smo dali taj pogodak. Mislim da je danas mladost i iskustvo, odnosno bila mladost protiv iskustva. Ekipa Zvijezde je jako iskusna ekipa, čvrsta, a ovdje su mladi momci koji tek treba da uče se tim stvarima. Pa nerešeno, šta da radimo? Mislim da smo trebali mnogo drugačije da odreagujemo, posebno posljednjih 20 minuta. Mislim da smo morali sve ovo što nam je protivnik omogućio da iskoristimo, damo taj drugi gol i da dovedemo utakmicu u mirniju završnicu. Ovako se desilo, ponovno se desilo da u posljednjem minutu ponovno primimo gol, ovaj put smo ga sami sebi dali. Ali šta da radimo? U futbolu se dešavaju i ovakve stvari. Moramo da se samo namestimo, da prevaziđemo sve ovo, da se okrenemo, još dve utakmice imamo do kraja, prva je sad u Foči, da se spremimo za Foču i nema tu šta više da se priča. Jednostavno protivnik je želeo taj gol, dali su nam ga, odnosno mi smo sami sebi dali, odnali su taj bod, na kraju može to i zasluženo. Na kraju da uputimo izvinjenje našim gledaocima zbog nešto lošijeg snimka, jer je nakon promjene terena za igru u Etno selu veoma teško snimati utakmice, posebno za vrijeme sunčanog vremena. Čim se završi rekonstrukcija centralnog terena, Zvijezda će svoje utakmice igrati na travnatoj podlozi, a tada će nama biti mnogo pogodnije za praćenje susreta. U narednom kolu ekipa Zvijezde putuje u Foču na susret protiv domaće Sutjeske.